Unë jam Arjentin Abdyli Ari, ish antar i Ushtrisë Frymëtare të Kosovës, që do me thonë pas luftës së bashku me shokt e kemi hapur për Radio Urban FM. Ja sam Isak Vorgučić, direktor radio televizije KIM u Čaglavici, a jedno vreme monah u manastiru Visoki Dečani. Si bio u ratu ti, a? Jesam. Je, bre, slagiš. Sam znam da si bio. A nisi znao da sam, pa krio sam, brate. A? Ja sam imao veliku ljubav prema toj vrsti života i nije mi smetala, čak me ispunjavala ta vrsta posvećenosti da svoj život i rad posvetim, ne znam, brizi za druge, molitvi i svemu ostalom. Međutim, nakon 12 godina javila mi se druga ljubav prema mojoj sadašnjoj supruzi. I ja sam jednostavno odlučio da napustim prvo, pa sam se oženio, osnovao porodicu i ostao ovde. Radion e kemi njës mas përfundimit ljuftës, do me thonë, para gjatë në dhejtave s'ka posë shansa nasë si shqiptarë me pos një radio apo një medium, e vetëmi aktivitet që trit e Prishtinës në atë ko kanë mujtë mi bojë në konë tri. Një o konë me punu në kafiqa, dy o konë me shqit cigare, ose tre më bo pjesë e sistemit që të me thonë me pranu shtetin e Sërbisë dhe më bo ajo që na o qujka tëre poshtëni Albancije se shqiptarë ndershëm. U Dečanima, za razliku od sveta, je bila druga atmosfera. Za razliku od, ne znam, centralne Srbije. Dakle, tamo je vladao neki mir, spokoj, mene je to privuklo i ja sam rešio da odem ovo, neposredno nakon vojske tamo. Mislim, to je u to vreme bio jedan odmor za dušu i ja se tu pronašao. Dëshira jeme për më largu prej Kosovës, sidomos me shku në Londër, se e këm ditë gjuhën angleze, në Gjermani, në Zvicë, këtu dhenë, nuk e këm ditë gjermanishtë, në frangishtën, ka egzistu gjatë gjithë kohës, si do me thonë, edhe që arsua kryesore u konë kjo jo sigurie dhe pa jo prosperitet, do me thonë, pa perspektiva. Taj manastir je meni lično bio neko utočište i neki smisao da ne doprinesem svojim učešćem dodatno u haosu, nego u nekom smirivanju ili rešavanju problema. Poštovani gledalci, dobroveče. Neprijateljski avioni agresorskih NATO snaga oko 20 časova izvršili su prve raketne napade na našu zemlju. Në mënyrë të organizume, ka qenë autobusi i parë që u nisë në mënyrë të organizume nga Londra, pas ta e këmë kuptu që në total një shku një nisë nën autobusa, kemi ostu një dhe dy gati, një dhe të gjysë
nga Londra në Barit, Italis, Bari kemi kalu me me trek në, në Durs, pastaj në Durs kemi flet një nat, kemi shku në Nesërmën, kemi mri në, në, në Verin, Kuks, apo një fshat ofër Kuksit, ku ka qenë një, një, një bas për ushtrime, atu kemi ushtru 15 dit, ushtrimit i kam bo oficer të ushtrisë shqiptare, do më thonë Shqipërisë, po të angazhun prej UQK-së. E pastaj kanë vazhdu ushtrimet edhe, edhe, edhe me një vend tjetër, dhe gati mas një mujtë dite, ne kemi marrë pjesë apo një CIA-on që ka qenë e përbën për gjenve të Londrës edhe kryesisht Prishtinës, kemi qenë pjesë asoj që njët si operacioni Shigjeta, apo operacioni Strela që ka ndodhën pa shtrek. Kad su se prve izbeglice pojavile 98. Ti Srbi iz okolnih sela, iz okoline Dečana, oni su prvo zatražili pomoć u manastiru. Posle toga, kada su počeli oružani sukobi, onda su i ti Srbi iz Dečana, koji su bili baš u selu, više dolazili. U toku povlačenja vojske Albanci su došli u manastir na jednu nedelju dana dok se to sve nije smirilo, dok nisu došli, dok nije došao NATO, onda su se vratili kućama. Nakon toga su Romi, koje su Albanci proterali, koji su se vratili kućama, našli svoje utočište u manastiru, tako da je tu sve vreme nekako vrvelo od ljudi. Qa përdu me thonë është që pastaj fillun vërasit civilve sërb, të cilat i, ka, i krynin ish apo pjestor të UQK-s, do me thonë, dhe shpresoj që për çdo vërasje tjilë që ka ndodhë ndaj civilve, sërb kryt, do me thonë, e që që ka ndodhë bagi dikon dhe, dhe 700 sajdiune, nëse zgaboj sërb, janë vëraj, janë zhduk, janë kidnapu në 6 mujtë e para mas lurëtës, shpresoj që kush i ka kryo ato vepra të gjinden edhe të dënuat. Dolazak međunarodnih snaga na neki način crkva je dočekala tako što je očekivala da će to rešiti da kažem, naše međusobne probleme i sukobe. Da će neko sa strane doći to rešiti. Zato odmah postoji uključivanje u te privremene organe, uprave, učešće u dijalogu sa Albancima, u dijalogu sa drugim verskim zajednicama na Kosovu. I to tako traje do 2004. godine, do marta 2004. Kada se videlo zapravo da je to od strane vrha crkve, pre svega ovde na Kosovu, bilo preveliko očekivanje. Dakle, da će neko sa strane doći i ili rešiti sve probleme ili zaustaviti konačno sve sukobe. Tada, marta 2004. NATO nije uspio da zaustavi divljanje po Kosovu, paljenje, rušenje, ubijanje i tako. Dakle, tada se desio taj pogrom nad Srbima, po čemu su je otišla slika u svet, ali i nakon toga nije to imalo prevelikog uticaja. 4 godine nakon toga Kosovo proglašava nezavisnost i pola sveta to priznaje. Dođi samo i vidiš,
Ko Slaviš, ko je? O, direktor, bujro. Ajde, direktor. Gde si, brate? Kako si? Ti, Slaviš. Kako je? Dobro, dobro, super. Jesu jeli danas? Jesu i svi, evo. Ima je hrana, voda, taze, vruće, očišćeno, sve unutra sreće. Dobro, super. Psi, svi su dobro. Dobro. No šta? Ajde, baš da pogledamo malo. Ajde, brate. Evo, hrana im je tu. Ima i još. Bravo. Ako su gladni. Floki moramo da damo danas. Vermektin. Vermektin. A ovo je antibiotik. O, šta kašlja? Budimir. Samo Slaviš, a ona julaz malo da... A, malo će ga proširim, a? Proširiš, da. Hoće. Ovo su psi uglavnom iz Prištine. 99%. Floki, ja smo našli u Prištini, bio je u lošem stanju. Sada se popravlja, već počela dlaka da ponovi zlaga. Juče su svi sterilisani. Osim ovoga, njega nismo morali, on je bolestan. Nema smisla. Hajde. Izađi s odnešta. Dođi. Raširi ruke ovo. Ne, si izgled, da. Evo, bravo. Nije red, a? Nije red. Opa! Evo, vamo ću. S one strane, da. Evo, bravo. Super, bravo. Bušo! To je bio za mene prvi put da ulazim u jednu crkvu ili katedralu, kako se zove ovaj manastir? Manastir Gračanici. I kao prvo, to je bio KFOR i... Nisu puštali svakog, nisu puštali? Da, to znači da gažem, samo mene su puštali. Ja gažem, vraćam se i drugarima, gažem, kao da idem, znaš, kao da idem u vojci, da radim. Don't let me down, wait for me. Sad i dolazim i ti se od tamo skroz napolje, tamo skroz daleko, ali prvi utisak bio da je bio fucking uredno, znaš, ono, garden i to sve, ono, odlično, mislim, paradise. Ali ti tamo sediš, ti sad znam da si ti, ali tada nisam, mislim, ti vidim ovaj brada ti crna, kažem, ovaj će da me kolje ovde sad, majke mi, ja. Ali kad sam završio, kažem, kako biš, ja kažem, on je kao John Lennon, ovde, peace brother, no, i to je bio moj prvi kontakt sa nekim pop, mi kažem pop, sad ti možda nisi pop ili šta jednom, kako su ti činovi, da kažeš tako, kao vojsi. Ti si počeo tu da radiš privremeni azil, napravio si jedan, devet psa si imao. Da. A mene je kuća preko puta tu i oni izašli preko ograde, preko noća, a ja sam držao zeče. I šta su ti radili? No jo, sve podavili zeče, preko 20 zeca mi udavili i ja sam došao sa zečima kod tebe. I? Rekao, ili da platiš, ili da me zaposliš. Nema što, ja sam bez posla bio. Da, tako smo se upoznali. Da, tako smo se upoznali. Mi ne gledamo da li je on Albana, da sam ja Srbin. Nikad nismo gledali, on sa familijom dolazi kod mene na slavu, kad slavim Sveta Petku, ja Bajram, kad ima idem kod njega. Sa celom familijom mi ne gledamo ko je, šta je. Ne, to nam nije bio problem nikada. Jedino, dve vrste ljudi postoji, čovek i nečovek, drugo. A ko je nacionalista, mi se ne družimo s njim. Kad si otišao u Gračanici? Dečane, 90? Dečane, 90 i 94. I negde 94. s proleća, mislim, otprilike. U to vreme, kako da kažem, to još uvek bilo pre sukoba i tako, ali se osjećalo ovo u Dečanima. Dečanima, ja ne znam, da li je bilo selo u Dečanima? Da li je postalo neko selo tamo?
Bilo je. Dakle, u samim Dečanima, ja mislim, 1%. A ovo... Kad gažeš 1%, tu šta? U okolini 2%. Ja mislim, cela opština Dečani 2%. Ja sam obilazio parohiju u to vreme. Dakle, šta znači parohija? Pa, kako da kažem... Oblast. Teren. Voziš kilometrima, kilometrima, pa jedna kuća, pa opet kilometrima, pa druga kuća i tako. Tako da je to bilo... E, ti ljudi, kad je krenulo, 98. Ovo, pošto su ti ljudi raštrkani sve bili po kućama, e, onda su oni izbegli u Dečane. To su prve izbeglice. Slaviša je bio u ratu? Nije bio Slaviša u ratu. Ne, bilo ono kad bilo bombardovanje. A ono, rezervista, šta? Rezervisti, da. Ne, pričali smo mi o tome. Da, da. Ali... Pa iako je bio, to je njegova stvar. Tačno, svako mora da ide gde je treba. I moj brat je bio u ratu ove kraje, cela moja porodica. Ali mi ne gledamo to. To je prošlo, rat je rat. Svako je mora da ide po svoje. To je tačno bilo. I on i ja. U jednom trenutku su se Dečani ispraznili. Dakle, ostalo je samo nekoliko albanskih porodica koje smo znali, jer mi smo obilazili te porodice iz manastira, znaš. Dakle, vi ste obilisali, videli njih tokom ti rata. Dečko, možeš dve loze i jelen piva. I, znaš, tada ti ljudi su ostali tu onako uplašeni. Ja s ocem Savom sam baš išao, posećivao ih. Dakle, ako im treba lekovi i nešto, mislim, oni bi nas dočekali ovako. To su bili moji prvi susreti sa albanskim porodicama. Žalostno je što mi kao Albanci ne znamo ovome. To je... Ne kažem da ste vi krivi sad, vi ste radili svoj posao, mi ste imali... Treba da uzmete pijatu. Ja bih opet radio tako. Da, da, da. Razumem te, ali... Savest je jedna stvar. Zato i smatram da... Ovo, većina ljudi, ako ne i svi, koji su posle rata ostali na Kosovu, im je mirna savest. Onaj kome nije mirna savest, on je pobegao. Mnogi kojima je mirna savest, bila su stradali. Iako na početku sam rekao, what the fuck, znaš, onak, posle 17 godina, ali i posle 100 godina, bolje, dobro što se otvara ovaj, kako se kaže, specijalni sud, pa da svi oni, daj Bože, da svi oni koji su uradili loše, da... Znaš, da idu i da ove victims to get their justice and those who did the crimes to get their punishment. Meni je lepo kad dođem u Gračanicu, osjećam se dobro. I ja po tebe. Navikao sam. I izađemo svugde zajedno i popišti. I lakše mi je i meni lakše sa Srbima da radim po neki put. Nego sa Albancima, jer su oni skuplji, traže, više su zahtevni. A ovde je drugačije, mislim. Gleda se i prijateljstvo da ti pomaže neki put, znaš. Da, da. Puno je lakše. Samo da se pogledamo, mi se znamo. Ko šta mi se, 5 godine smo zajedno. Svakog dana smo bili 5 godine. Jedan dan nismo bili jedan bez drugog. Gde nismo išli? Gde nismo išli? I na jezero, i pet Đakovica, Uroša. Svugde smo išli da hvatamo pse. Svugde, svugde. Dva vučjaka. Da. Imali smo dva vučjaka, našli smo i u Prištini, bolesni, stari. Da. I kad smo i mi uzeli, ono, svaki dan smo išli da se kupamo s njima u jezero. Bilo je lepo, stvarno. Ja sam da se vraća Srbi u Prištini, jer ja sam volio tu skenu, mislim. Meni nedostaje da idem u srpski kafić, u Avalo, na primjer, gde je bio Gogi, ovi koji su bili, puštali dobru muziku, znaš. Stvarno mi nedostaje. Ja sam mislio tako, znaš, ono, kako što kažu. I, na primjer, najbolji onaj majstor za kućne radove je bio Srbin iz Gorenje. Sad, ja već 10 godina, moja majka zove svaki mesec da popravi bojler i niko ne može, znaš. Jer mi je, bote, tada jedan Srbin došao i popravio se celu kuću, znaš. Šta je bilo posle rata, stvarno? Ništa, vrate, ni plate, ni ništa. Ni malo leba da si... A zašto ono, kad si radio u zatvor, zašto, šta je bilo? Kad sam radio u zatvor od 2001. do 2009. Do 2009. si radio? Da, do 2009. Onda je došao Samardžić ovde kad je proglašeno nezavisno Kosovo bilo. I rekao da svi mora Srbi da napustu kosovske institucije. I nas 80 i nešto. A da niste napustili, da niste napustili, da niste napustili, da onda nas bi radio. I pokušavao sam da se vratim, ne bismo se upoznali. Možda bi se upoznali, Bog nikad. Ali, eto, sve je to bilo prevara.
kao pametni, još uvek mladi ljudi koji se ne daju, jedino da. Što možemo zajednički da popijemo da. Po jednu, ništa da. Drugo. Da, da, da. Zato što nismo dovoljno glupi da ne vidimo da su... Ali ja sam rekao, da je teško da neko pametan ovo, okay, ja sam dođe na počeo do sada uvek i sa mojim drugarima koji su za ono, baš hipkomptorice, to da se ujedini Albanija, jer je do 1912. bilo zajedno po... Bilo je zajedno, ali tad tu je bilo zajedno i Srbija u Otomanskoj empire. Znaš. Sve smo probali u životu. Ovo je posao za dušu. Ovo je za dušu. I volimo ga iz duše i srce i ti je. Ja kažem, ne mora da znači da ti se vrati, brate. Dobro bi bilo da možemo da živimo. Kad bi mogli. Bar po 150 evra da imamo platu. Da, sa minimum. Minimum. A šta ćeš? Nekad mislim da je i ovi zapadnjaci su radili ovaj kao failed project, ovo Kosovo multietnički, građanski, da bi sad sutra preko sutra radili 2010. Rekli, fuck it, you tried it, you couldn't do it. So, ajde sada da se, ono, znaš, sever ide Srbi, vi idete Albaniji, a to je, to ja ne želim, ali kako vidim, tako ide. Jer sad, sutra, na primjer, sutra, a iako, ja mislim da sad u Srbiji i Vučić, joj, da su zrako, šta ja znam, evo Trump, koji ko Bajag je dobar drug sa Putinom i oni se sporazumeju da žu, pa Kosovo treba da se vraći Srbiji. Ja mislim da Vučić bi rekao ne, hvala. Če pijemo kafu, Slaviš? Hoćemo, brate. Kod tebe ili Ivatica? ETC, brate, ti si direktor. Ako, ti si zavrst direktor. Kod mene? Kod tebe. Može. Se nas izbaci Gordana. Neće. Iraki je domaća. Sa koliko šećer? 70%? Ne, 30%. Da te obori. 30% šećer. Izvolite, brate. Bože. Oj, Mirov. O budućnosti je nezahvalno govoriti, jer ovde se stvari menjaju na mesečnom nivou. Desi se, ne znam, sporazum o zajednici srpskih opština, onda imate demonstraciju u Prištini i u tom periodu, kao Srbin iz Gračanica koji se pojavi u Prištini, dakle, možete da imate samo neprijatnosti. Ako neko vidi, čuje da ste Srbin i tako dalje. Inače, u nekom mirnom periodu, recimo kao što je trenutno, možete da odete u Prištinu da kupite nešto, sedete u restoran ili tako. Kada se to uzme u obzir, onda čovjek može da kaže, pa dobro, može da se živi ovde, mislim, nije toliko loše. Bez pare nema ništa. Može se laži. Vazno, ja. Kako ja radim bez pare, ništa nemam ovo. Da, ne, ljubav, voliš pse. Hajde, to hajde. Aj, šela će bude pare, nešto. Amin, ajde. Bez pare nema života. Nema, bez evra.